Izuzetno bogat vikend je za nama, kada je u pitanju pozorišni festival Svratište u pozorište, koji se ove godine održava po četvrti put u našem gradu u organizaciji Kulturno-obrazovnog centra ŠIT. U petak se šitskoj publici predstavilo amatersko pozorište kulturno-umetničkog društva Brile iz Beočina sa predstavom pod nazivom Heroj nacije, za koji je tekst napisao Ivan M. Lalić. Amatersko pozorište Kut Brile sa šitskim pozorištem, sa Šiđanima, sarađuje dugo već vremena, ali posljednjih 10 godina ta je saradnja intenzivna i mogu da kažem da skoro svake godine dolazimo mi ovde, a Šiđani dolaze kod nas u Beočin. Koliko ste dugo radili na ovoj predstavi? Pa, obzirom da je veliki deo ekipe zaposleni, studenti i tako dalje, mi bez nekih 50-ak, 40 proba ne možemo da završimo komad i u principu to je uvek od 2,5 do 3 meseca onako rada na predstavi sa probama i tako dalje. Ovo večeras je bilo 11. izvođenje i eto, predstava ima svoj život kakav takav. Mališani iz našeg grada u subotu su videli dečiju predstavu Fraze za kućne maze u izvođenju Velikog teatra iz Jagodine. Istog dana u večernjem terminu na repertuaru je bila komedija urađena po američkom filmu Baci mamu iz voza kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Pačetina iz Republike Hrvatske, a u režiji Cvetina Aničića. Koliko dugo postoji kulturno-umetničko društvo u Pačetinu i koliko ima članova? Pa evo, 19 godina postoji kulturno-umetničko društvo. Imali smo dve sekcije, imali smo folklor i pozorište, sad smo ostali samo na pozorištu, pošto je selo malo i ne možemo da, da imamo i za pozorište i za folklor, onda smo se opredelili za pozorište i tim se bavimo evo već 19 godina. Na koji način se finansirate? Pa mi se finansiramo od preko naše opštine Trpinja, jednim dijelom preko Srpskog kulturnog društva Prosveta iz Zagreba. Koliko su mladi zainteresovani za pozorišnu umetnost i da li rado dolaze na te probe? Pa, zainteresovani su jer razlog je taj što mi njima svake godine gledamo da ih odvedemo negde na neka druga mesta gde nisu bili, znači mi smo obišli dosta drugih pozorišta širom Srbije, Bosni smo bili, tako bili smo u Rumuniji i pre 2 godine smo išli, dobili smo nagradu od Srpskog narodnog veća, od gospodina Pupavca, bili smo 8 dana na moru u Savudriji, znači to je bilo sve o trošku Srpskog narodnog veća, kompletna ekipa, 20 glumaca i Cvetin kao režiseri, svi smo išli tamo, to nam je bilo ovako za naš trud i rad jedna lepa nagrada. Sinoć je kreativni studio i teatar Gartel iz Sremske Mitrovice odigrao pozorišni komad koji dočarava otuđenost ljudi od ljudi i preteranu brigu i ljubav prema psima pod nazivom Barbelo. Predstavu Barbelo o psima i deci po tekstu Biljane Srbljanović premijerno smo izveli 30. marta 2018. godine i učestvovali na svim festivalima koje su nam sledili potom. Između ostalog to su vojvođanski festivali, a u Kuli na omladinskom festivalu osvojili smo 2. mesto. Ovo je 5. izvođenje po redu i nama je velika čast da ponovo, dakle Teatar Gartel iz Mitrovice, učestvujemo na ovom festivalu Pozorište Svratište. Koliko često dolazite u ŠID i koliko sarađujete sa amaterskim pozorištem Branislav Nušić? Pa iskreno veoma poštujemo i cenimo rad vašeg amaterskog pozorišta i mogla bi saradnja biti i češća i bolja i kvalitetnija, ali se nadam da u narednom periodu od kad ste ovo sredili i renovirali ćemo uzajamnu saradnju poboljšati i da vaše pozorište gostuje u Mitrovici, a i mi kao komšije da gostujemo češće ovamo. Sledećeg vikenda pozorišni festival u ŠIDu se nastavlja reprizom predstave Bal vampira i gostovanjem pozorišta iz Makedonije.